Predstavnici kompanije Tigara AD su redovno na sajmovima koje organizuje naša filijala, tako i ovoga puta, i koliko mogu da vidim, zaista vlada interesovanje za ono što nudite. A šta je to što nudite ovoga puta? Tigar AD je u okviru obuke koju je organizovao u toku ove godine obučio oko 100 radnika, odnosno 100 nezaposlenih lica za proizvodna zanimanja. Od tog broja oko 70 primljeno u radni odnos u toku ove godine. Međutim, nama su još uvek potrebni radnici, tako da smo iskazali potrebu još za 10 novih radnika i jednog elektroinženjera i jednog diplomiranog mašinskog inženjera. Da li je vaš poziv limitiran godinama? Ne, ne. Znači, ne postoji limit niti što se tiče godina, niti polna. Znači, imaju podjednako pravo i muškarci žene.